Univerzitet u Zenici je danas domaćin konferencije koja tretira problematiku obnovljivih izvora energije i tranzicije generalno energetske u Bosni i Hercegovini. Ova konferencija je rezultat jednog projekta koji je financira GIZ. Univerzitet je dobio taj projekat i u saradnji sa drugim institucijama danas smo domaćin ove konferencije. Tematika je svakako jako interesantna. Mi smo već u tranziciji, dešavaju se mnoge stvari koje mi nismo ni svjesni. Smanjuje se proizvodnja uglja, nemamo fosilnog goriva, proizvodnje nemamo plina, tako da smo prisiljeni na neki način, a sve se više smanjuje proizvodnja električne energije, tako da smo na neki način prisiljeni da razmišljamo o našim resursima za korištenje obnovljivih izvora energije. Ono što je veoma bitno da se akademska zajednica, da se univerziteti sve više trebaju uključivati u ove procese kako bi bolju saradnju uspostavili sa realnim sektorom, sa privredom, sa javnim institucijama i da univerziteti daju svoj doprinos u boljoj implementaciji svih obnovljivih izvora energije. Nije dobro što je osnovni energent u Bosni i Hercegovini ugalj i mi smo sav razvoj bazirali na proizvodnje električne energije iz uglja. Naravno, imamo proizvodnju energije iz vodenog potencijala, ali to je još uvijek negdje oko 30%. Uglavnom je gro energije proizvedeno iz termoblokova. Nažalost, pritišću nas direktive Evropske unije gdje moramo na neki način prestati sa proizvodnjom energije, tako da Bosna i Hercegovina, ukoliko ne bude blagovremeno obezbijedila alternativne obnovljive izvore energije, možemo doći u situaciju da uvozimo energiju za potrebe realnog sektora i javnih institucija. Pa nažalost, vjerovatno jest, ali mi moramo shvatiti da neke procese nećemo moći zamijeniti tek tako bez fosilnih goriva. Dakle, ovo jest proces koji će trajati puno duže u narednih 30-40 godina, jer je nemoguće to uraditi za godinu, dvije dana. Dakle, postoje neki procesi u industriji gdje se ne može sve završiti sa električnom energijom. Nedavno usvojeni set energetskih zakona će nam pobliže definirati energetsku tranziciju generalno. Danas smo okupili stručnjake iz ove oblasti, kao i predstavnike vlasti sa svih nivoa, koji će nam pokušati dati odgovore na sve ovo. Ono, kao što ste upoznati, bližimo se 2026. CBAM takse će stupiti na snagu. Nemamo puno vremena da odgovorimo na taj izazov. Nadam se da će ova konferencija dati neke odgovore. Koja je uloga fakulteta u Zenci, u univerziteta u Zenci, u ovoj tranziciji? Šta to može biti vaš doprinos? Centar za energetsku efikasnost jeste formiran. To se prvo da pokušavamo koordinirati sve ove izazove koji su pred nama, obnovljivi izvor energije, energetska efikasnost, projektovanje kapaciteta iz obnovljivih izvora energije, sve su to zadaci Centra za energetsku efikasnost i Mašinskog fakulteta, generala i univerziteta, kao ustanove koja ima ulogu da da podršku društvenoj zajednici na ovaj ili na bilo koji način. Pa mi smo veoma zainteresirani za ovu priču, obzirom da je industrija cementa energetski zahtjev, industrija zajedno sa industrijom čelika i industrijom struje, odnosno energetskim sektorom. Obzirom na ono što nas slijedi vrlo brzo, to je ovaj CBAM, odnosno Carbon Border Adjustment mehanizam, mehanizam prilagođavanja koji će poskupiti naše proizvode u EU. I u tom smislu fond cementa kakav ne samo sada, već još od ranije, zahvaljujući tome što je u sklopu takve jedne korporacije kao što je Harvard Materials i zahvaljujući zahtjevima koji dolaze sa nivoa korporacije, radimo na smanjenju emisija CO2 već dugi niz godina, znači unazad nekih 15 godina. Te aktivnosti su sada intenzivizirane, pogotovo sada zbog svega ovoga što nam slijedi, kada je pitanje energijske efikasnosti i uopšte znači klimatske promjene i sve ovo što nas je zadesilo, jel, što će nas se zadesiti tek od 1. januara 2026. Mislim da smo već spremni na to, dosta smo posla već uradili u smislu primjene cilja održivog razvoja i naravno riječnih standarda koji su sada, ajmo reći, najbolji alati za primjenu cilja održivog razvoja do 2030. godine, odnosno ispunjavanje ove agende 2030. Šta domaći proizvođači mogu od vas preuzeti, koji savjet? Pa mogu dosta toga naučiti, meni se već
javljaju mnogo domaćih proizvođača, obzirom da su zatečeni ovim što nam se, što se dešava, jel? Ne znam koliko javnost upoznata, ali kad je u pitanju ovaj CBAM, domaći proizvođači već moraju da prave izvještaje i da šalju u Evropsku uniju. Prvi izvještaj je trebao biti za zadnji kvartal prošle godine i sad ide kvartalno od ove godine sve do 1. januara 2026. godine, kada će krenuti plaćanje naknada. Kod izrade samih tih izvještaja ima dosta nejasnoća kod ljudi, na koji način da se radi proračun emisija CO2 itd. Tako da u tom smislu pomažemo, ali to je, najmo reći, teoretski dio. Ali ako gledamo praktično, mogu od tvornice cementa kakve mnogo toga da nauče kada je u pitanju strateško planiranje i gledanje jedan veći period unaprijed, odnosno planiranje u smislu strateškog planiranja, tako reći. Kakav je plan vaše kompanije u tom cilju energetske tranzicije? Da li eventualno vi planirate graditi neke svoje mini elektrane ili šta želite? Ne, nećemo graditi elektrane. Naš core biznis je proizvodnja cementa, ali u tom smislu smanjivanja emisija CO2 mi prvenstveno možemo da uradimo mnogo na primjenu alternativnih goriva. Alternativna goriva sve ono što nije fosilno gorivo, a ta alternativna goriva što još bolje dolazi iz otpadnih tokova. Tako da istovremeno smanjujemo količinu otpada u prostoru, jel? A dobijamo industriju, dobijamo, pardon, energiju iz otpada. Na taj način se istovremeno smanjuje emisije CO2. Mi imamo konkretne ciljeve do 2030. godine da smanjimo emisije CO2 za nekih 25% u odnosu na 1990. Tu smo već negdje na nekih 20%, a do 2050. godine moramo biti potpuno karbonski neutralni kao što i cijela Europa. I u tom pravcu već sada se preduzimaju određeni koraci. Potrebno je aktivno uključivanje svih segmenata društvenog života, a posebno privrednog sektora i visokoškolske zajednice. Dobrodošli na prvu međunarodnu konferenciju koju organizuje Centar za energetsku efikasnost Mašinskog fakulteta u Zenici sa